Odziv predsjednika vlade za ovogodišnje predsjednje Srbije je odličan. Dakle, doći će premijerka Ana Brnabić i potpredsjednici vlade Zorana Mihajlović i Branislav Nedimović. I tu ćemo imati i ministarku za rad Dariju Kisić-Tepavčević i ministarku državne uprave i lokalne samouprave Mariju Obradović. Takođe, odziv diplomatskog kora je zaista izuzetan. Tu će biti ambasadorka Britanije Sian McLeod, ambasador Nemačke Tomas Štib, takođe ambasador Švedske Jan Lundin i šef delegacije Evropske unije u Srbiji Sam Fabrici, tako da vidimo da zaista poklanjaju veliku pažnju Sivoj knjizi i drago nam je zbog toga. Oni su tu zato što ćemo ove godine razgovarati o dve važne oblasti za unapređenje uslova za poslovanje, a to su suzbijanje sive ekonomije i razvoj e-uprave, odnosno digitalizacija procedura. Videli smo tokom pandemije da je digitalizacija procedura nešto što je neophodno. Mnoge procedure mogu da se prebace u digitalni svet i to vrlo lako, bez mnogo troškova, dakle reč je samo o uspostavljanju tih nekih elektronskih servisa, kako bi građani i privreda i uštedili vreme i novac, kako se ne bi izlagali i nepotrebnom riziku odlaska na šaltere, a to naravno i čini naše poslovno okruženje daleko kvalitetnijim, jer se procedure kroz digitalizaciju mnogo brže završavaju, dakle i sužava se i prostori za korupciju i to je onaj pravac u kojem treba da idemo i koji sugeriše Siva knjiga 13.